U novoj godini nastavljaju se infrastrukturni radovi na teritoriji opštine Brus. U toku je rekonstrukcija i postavljanje asfaltne podloge na deonici puta u ulici Vojvode Mišića. Radove je obišla predsjednica opštine doktorka Valentina Milosavljević sa saradnicima i ovom prilikom istakla da poboljšanje infrastrukture predstavlja jedan od prioriteta lokalne samouprave. U toku je završetak radova na deonici puta Vojvode Mišića u dužini od 170 metara, rekonstrukcija dela ulice i izgradnja asfalta. Vrednost projekta je oko 2 miliona dinara. Zahvaljujemo se izvođaču radova koji je uspeo da završi u roku navedeni projekat, Metal Plast Pavlović iz Blaca, i najavljujemo da će u toku sutrašnjeg dana da nastavi sa uređivanjem ove okoline tako što će Virgenovom masom uraditi romsko naselje i zaseok Đidići. Takođe će završiti igralište u romskom naselju i sutra očekujemo završetak kompletnog projekta sa Metal Plastom. Trudimo se da unapredimo najpre osnovnu fizičku infrastrukturu, a onda da privučemo investicije i da otvorimo radna mesta. Naravno, najavljeni su brojni kapitalni infrastrukturni projekti za našu opštinu, kao što je kanalizaciona mreža u dužini od 15,6 km, energetski objekti, a putna infrastruktura je svima prioritet. Znamo od kolikog je značaja dobar put za naše meštane, znamo koliko će značiti ova deonica do novog Bruskog groblja. U planu je svakako proširivanje ove površine, spremni smo, izlazimo u susret problemima, posmatramo ih kao izazove, rešavamo i, kao što sam rekla, putna infrastruktura nam je prioritet broj jedan, zajedno sa ostalim infrastrukturnim, komunalnim, energetskim objektima. Nećemo stati, radit ćemo i naše oružje biće naši rezultati, naša satisfakcija biće naši rezultati i nadamo se da će građani to da prepoznaju. Pored putne, nadležni najavljuju i radove na unapređenju energetske i kanalizacione infrastrukture na teritoriji opštine Brus.